zrakoplova, preko ratnih vođa i bitaka, Stalingrad factories were bought in by do Izuma. Producing the wonder drug penicillin. Ratovanje je oblikovalo naše živote. girls are able to release men for the fighting regiment. Unaprijedile su ga tehnološke inovacije. Home in on their targets by radar. 3, 2, 1. I vojnici gurnuti do ruba. Utrka za taktičkom prednošću često je odlučujući čimbenik u ratu. The world's most destructive force has been unleashed. There's always a technological race in warfare. Sophisticated new technology. Development of the first computers. Technology has massively changed the face of warfare in the 20th century. Ova serija prikazuje i rangira najpoznatija i najutjecajnija obilježja ratovanja s inovacijama koje su promijenile pravila igre i obuzele ljudsku maštu te u kritičnom trenutku promijenile odnos snaga. Ovo je top lista odlika modernog ratovanja. U ovom ćemo nastavku vidjeti najveće izume vezane uz ratovanje, te ih rangirati prema tehnološkoj inovativnosti, utjecaju na svijet, slavnom statusu i općenitom utjecaju na pobjedu u ratu. A prvi izum na našoj top listi. U Francuskoj je 1915. strašno novo oružje upotrijebljeno u rovovima. Bojni otrov. Gas has a really powerful impact on the individual soldier. It terrifies them. Postojala su tri glavna tipa bojnih otrova. Suzavac, otrovni fosgen i najstrašniji iperit. Now, mustard gas is a phenomenally evil weapon because it attacks all the glandular areas and basically it burns. Gotovo je 100.000 ljudi ubijeno bojnim otrovima u Prvom svjetskom ratu, a ranjeno je više od 1 milijun. Zbog čega? Zato što rane plinske zaštitne maske nisu bile nepropusne. Neke su bile samo obična vrećica na vojnikovoj glavi. Do Drugog svjetskog rata kemijsko je ratovanje ponovno postalo velika prijetnja. No ovaj put nevjerojatan umjetni materijal osigurao vojnicima novu razinu zaštite. Upravo je on na 10. mjestu na našoj ljestvici. Sintetička guma. Izumljena je u 19. stoljeću i razvijena tijekom Drugog svjetskog rata. Rabila se u proizvodnji plinskih zaštitnih maski, tenkova, ratnih zrakoplova i brodova. Do 1945. na godinu se proizvodilo 250.000 tona gume. Tijekom Drugog svjetskog rata guma je bila ključna roba. Za izradu samo jednog bombardera bilo je potrebno pola tone tog materijala. Za ratni brod 75 tone. A za obuću, odjeću i opremu svakog pojedinog vojnika bilo je potrebno 15 kg gume. No, postojao je jedan problem. Narode koji su proizvodili prirodnu gumu na Dalekom istoku pokorili su Japanci. Tako su se saveznici našli u krizi. Last night the Japanese attacked Wake Island. Amerikanci su ozbiljno strahovali da će izgubiti u ratu, ne uspiju li njihovi znanstvenici zamijeniti gotovo 1 milijun tona prirodne gume sintetičkom zamjenskom gumom u roku od 18 mjeseci. Kemičari su se bacili na posao kako bi proizveli djelotvornu umjetnu alternativu, te su javno pokazivali čudesni materijal na djelu. Masovna proizvodnja postala je ključna ratna industrija i u njoj su milijuni ljudi radili 24 sata na dan. U golemim spremnicima miješale su se praškaste kemikalije kako bi se dobile različite vrste gume. Tekućina se provodila cijevima do reaktora u kojima se smjesa vezala i formirala gumu. Guma se zatim prešala u blokove koji su se mogli oblikovati u proizvode. Količina proizvedene gume u ratno doba bila je nevjerojatna. Amerika je 1942. proizvela samo 3000 tona sintetičke gume. Do 1945. 50 je tvornica proizvelo 750.000 tona, dvostruko više od ukupne svjetske proizvodnje prirodne gume prije početka rata.
A među mnogobrojnim gumenim proizvodima bio je jedan koji je mogao spasiti živote, plinska zaštitna maska. Vojnici su trenirali za borbu opremljeni novom, nepropusnom zaštitnom maskom, a i civilno se stanovništvo pripremalo za najgore. You should have your gas mask with you always. Your mask is of the greatest importance to you, so have it tested regularly by the warden. Learn to put it on quickly. It can be adjusted in a matter of seconds. If you wear spectacles, take them off first. If you're wearing a hat, take it off calmly but quickly. Always hold your breath so that you don't take gas into your lungs. Take your gas mask by the side straps. Push your chin forward into it. Pull the straps over the head as far as possible. And run your fingers along the rubber part. Nepropusna gumena obrazina bila je ključan napredak u odnosu na prijašnji dizajn. Wherever you go, have your gas mask with you always. Neke su obitelji čak isprobavale nepropusna dječja kolica obložena gumom. U Drugom svjetskom ratu na posljedku ipak nije bilo napada bojnim otrovima, no proizvodnja gume imala je još jednu važnu ulogu. A new type of synthetic rubber tire that seemingly does the impossible. In war, if the tire is punctured by a bullet, the truck can easily get back to its base before the tire disintegrates. Like that. Godine 1942. gume su samo u Americi bile potrebne za 30 milijuna automobila, autobusa i kamiona. Taj je umjetni materijal bio toliko važan objema zaraćenim stranama da je guma postala meta savezničkih bombardera. Lipanj 1944. Cilj operacije Point Blank bio je onemogućiti proizvodnju lovačkih zrakoplova. By 1944, strategic bombing is being conducted by both the Royal Air Force's Bomber Command and the United States Strategic Air Forces in Europe. Među glavnim su metama bile tvornice gume u Njemačkoj i Italiji, koje su zajedno proizvodile više od 120.000 tona na godinu. RAF Bomber Command do attack oil targets such as rubber synthetic plants, and if you damage that capacity, you damage the industry, you damage the ability to transport industry, and therefore you start to bring Germany to its knees. Danas je više od 70% proizvedene gume sintetička guma i ona je ključna komponenta u modernoj vojnoj opremi. Svaka vojska ima nepropusnu gumenu zaštitu protiv napada kemijskim oružjem, a na našoj top listi izuma umjetna guma zauzima 10. mjesto. Slijedi tehnologija koja je promijenila pravila ratovanja. Kuvajt 1991. Sadamova iračka vojska žestoko je branila svoj položaj. Bitke u operaciji Pustinjska oluja gurale su koalicijske snage do krajnjih granica izdrživosti. No, jedna je inovacija bila ključna za postizanje taktičke prednosti. Bio je to uređaj o kojem su vojnici u prethodnim ratovima mogli samo sanjati. I on je na 9. mjestu na našoj ljestvici, globalni položajni sustav ili GPS. Prvi je put upotrebljen na bojištima u Zaljevskom ratu 1991. Danas 24 satelita pokrivaju cijeli svijet 24 sata na dan. Radio signali prenose podatke s maksimalnim odstupanjem od 5 metara. It was a kind of super map and compass. What GPS is really good at is three-dimensional, real-time situational awareness, and that is of immense value on the battlefield because it speeds up decision making. GPS uređaji omogućili su zapovjednicima da lociraju svoje vojnike brzo i precizno, što im je osiguralo prednost. The key thing about GPS in Desert Storm was that forces who are moving around the desert, who would be spending normally a lot of time trying to work out where they are, know exactly where they are. They can follow a route which their GPS will take them on. Kako zbog GPS-a više nisu bili potrebni fiksni orijentiri na tlu, zapovjednici su mogli mijenjati planove za napad u bilo kojem trenutku. The operation was massively successful.
It was conducted in very, very difficult conditions. The armies involved were used to fighting at night. They were used to fighting for long periods. Luckily, the key troops involved had GPS, which was a battle-winning weapon at that stage. Američko ministarstvo obrane pokrenulo je projekt GPS-a 1973. Svrha mu je bila osigurati vojsci vrhunski navigacijski sustav. Prvi je satelit lansiran 1978, no sustav je postao potpuno funkcionalan tek 20 godina poslije. Evo kako je funkcionirao. Sateliti su pokrivali cijeli svijet. Svaki satelit pogonjen sunčevom energijom i opremljen preciznim atomskim satom kružio je oko Zemlje i kontinuirano odašiljao signal vremena i položaja. Prijamnik na tlu određivao je korisnikov položaj na temelju simultanih očitanja s triju različitih satelita, a sve to u samo nekoliko sekundi. GPS je radio u svim vremenskim uvjetima bilo gdje na svijetu 24 sata na dan. Do početka Zaljevskog rata sustav još nije bio potpuno funkcionalan, samo je 16 od 24 planirana satelita bilo na svojim položajima, no ipak je radio. It was like magic. I suddenly knew where I was all the time. And this was a complete change. Danas je GPS razvijen tako da pruži vojnicima još više informacija na bojištu. Now, as it's become more integrated into digital systems, your GPS can automatically report where you are. It can integrate that with reports coming from neighboring units, neighboring vehicles, so you know where your own side are. But you can integrate it also with targeting equipment. A to znači rakete navođene GPS-om. GPS will calculate where that target is. You can then put that target into a guided missile system, which is also controlled by GPS, and you can get a precise hit on that target with a guided weapon. Do 1996. zbog njegova globalnog i komercijalnog potencijala, američka je vlada omogućila javnosti pristup sustavu. In a half mile, make a right turn. Danas nam GPS pomaže da putujemo, no i dalje mu je glavna svrha da bude ratni instrument. GPS je na 9. mjestu na našoj top listi. Sljedeća je na listi prekretnica u medicini. Warfare is an enormous driver of scientific and especially, I think, medical change as well. The best place to learn to be a surgeon, the best place to learn the speed that you need, the efficiency that you need, the techniques you need to save somebody's life in an emergency, the place you learn those is on the battlefield. U Prvom svjetskom ratu najveći su izazov za liječnike na bojištu bile ozljede od šrapnela. Medicine is driven by the challenges of the First World War, the terrible new kinds of injuries that are being inflicted by high explosive shells and high velocity bullets. Jedna je od najsloženijih vrsta rana obuhvaćala lice. If you think about the nature of trench warfare, it's a kind of warfare that frequently exposes head and shoulders. Think about going over the top. Think about kind of peering over a trench to try and see the enemy. Something like 15% of all troops in the First World War who are severely wounded enough to need evacuation have severe facial injuries. Na 8. mjestu naše ljestvice Izuma pionirski medicinski napredak, operacija rekonstrukcije lica, poznatija kao plastična kirurgija. Plastična kirurgija dobila je ime prema grčkoj riječi za kiparstvo plastike. Nove tehnike razvijene su tijekom Prvog svjetskog rata. 2000 pacijenata trebale su plastičnu operaciju lica već samo nakon bitke na Somi. One of the big challenges facing surgeons who are trying to deal with these wounds is that it's not just a matter of stitching up cuts. These are very often wounds in which a lot of tissue, and often very important and complex tissue, has simply been blown away. It isn't there anymore.
Tada se pojavio pionirski kirurg Harold Gillis. Imao je 35 godina kad je rat počeo i brzo je shvatio da neke rane neće moći zacijeljeti same od sebe. Bila je potrebna velika rekonstrukcija lica. The big problem he's facing is how do you replace missing tissue? Gillis je 1917. ustanovio specijalističku bolnicu na jugu Engleske i počeo usavršavati tehnike plastične kirurgije. Gillies was certainly seen by a later generation of surgeons as the father of plastic surgery. Probably the most important technique that Gillies develops is what's called the tubed pedicle graft. Gillis bi uzeo kožu s drugog dijela tijela i presadio je na pacijentovo lice. On ju je pustio da zaraste te da se razviju krvne žile, nakon čega bi pozorno namjestio novu kožu na ranu. This becomes the central technique for doing plastic surgery. U Gillisovoj bolnici obavljeno je 11.000 operacija na više od 5.000 vojnika. Early plastic surgery was not a quick business. Patients treated by Gillies would very often be in hospital for a year, 18 months, something like that, and would undergo 5, 6, maybe even a dozen operations. U Drugom svjetskom ratu tehnike plastične kirurgije dodatno su usavršene. Ovi ratni veterani, koji su mnogo godina poslije još imali ožiljke, nazivali su sebe klub zamoraca u spomen na pionirske operacije koje su proživjeli. I had 2 new top eyelids and then 2 new bottom eyelids. Ti su ljudi bili među 700 članova zrakoplovne posade koji su evakuirani iz rata u Europi kako bi išli na plastičnu operaciju u Britaniji. Većina je imala ozljede od opekljena. When the eyelids were done, they were enormous. They used to come well down. And when you first had the bandages off, it was a 10-day job in those days. When you had the bandages off, to walk along, you had to walk as though you were looking at the ceiling, to look under the eyelid because it was so large. Premda su mnogim pacijentima ostali ožiljci, kirurgija im je pokrpala najteže rane. I ti su pacijenti utrli put za desetljeća kirurških inovacija. Kirurška rekonstrukcija lica dosegnula je vrhunac 2006. kad je ova žena išla na prvo potpuno presađivanje lica u povijesti. Plastična kirurgija posljedica okrutnosti rata na 8. mjestu naše ljestvice. Sljedeći je na listi ručni uređaj koji je promijenio ratovanje. The Second World War is really the scientists' war. So many of the important victories depend upon new technologies. Prosinac 1944. Belgija. Nakon savezničke invazije, Hitler je pokrenuo snažnu protuofenzivu kako bi podijelio savezničke snage Francuske, Britanije, Kanade i Amerike. Ta 4-mjesečna bitka postala je poznata kao Ardenska operacija. Ali jedno novo tehnološko postignuće osiguralo je Amerikancima ključnu prednost. Na 7. mjestu naše ljestvice walkie-talkie. Izumio ga je Kanađanin Donald Hinks 1937. Prvi ga je put u bici upotrijebio signalni korpus američke vojske. Walkie-talkie su preteče današnjih mobilnih telefona. If you stop and think of the great developments of World War II, rockets, bombs, guns, tanks, you could write a list of 100 and you probably wouldn't put down one of the most important, and that's the humble walkie-talkie. Just think of what it meant. If you're attacking or being attacked, what you want to know is where are the troops? What are they doing? You want to give commands. It was a question of being able to say, look out behind you in real time. Prvi je model bio težak gotovo 3 kg i imao je domet od 1 km. No za pješaštvo i padobrance bio je dragocjen. Godine 1943. američki signalni korpus dostavio je 50.000 walkie-talkija na europska bojišta. The walkie-talkie was important because of several factors. First, it was very robust. That's the main thing. Second, it was portable. It was extremely heavy. It wasn't a light item. But most important of all,
You could train anybody to use it within 5 minutes. And once they could use it, they had an advantage over the enemy that nobody could ever have expected. Danas se borci diljem svijeta i dalje služe walkie-talkijem za brzu, jeftinu i djelotvornu komunikaciju, no njihov se utjecaj proširio mnogo dalje od bojišta. Walkie-talkie bio je preteča mobilnog telefona. Of course, walkie-talkie is everywhere with us now. Basically speaking, that's what our cell phones are all about. And you can trace the cell phone right back to the walkie-talkie of World War II. Dvosmjerni radio uređaj danas je uobičajen diljem svijeta u policijskim snagama, u industriji i kod kuće. Prvi ručni uređaj walkie-talkie prvi put upotrebljen u borbi protiv nacista u Drugom svjetskom ratu na 7. je mjestu naše ljestvice. Slijedi izum koji je promijenio svijet. Od 1940. do 1943. savezničke sile i sile osovine zla borile su se u nizu bitaka diljem Sjeverne Afrike. Njemački su bombarderi s neba gađali savezničke položaje. Za njihovu su obranu ključni bili protuzračni topovi. One of the most difficult engineering challenges in the Second World War was shooting down incoming aircraft, German bombers. Why was this so hard? Because the aircraft were coming in faster than ever before and higher than ever before. Da bi postavili svoje topove pod najučinkovitije kutove, topnici su gledali u takozvane balističke tablice, a one su morale biti unaprijed izračunate. Calculating that trajectory, including the time that was needed to set the timer for the shell, was a significant challenge. Rješenje je bilo prvo veliko elektroničko računalo u povijesti. To računalo, razvijeno 1943. težilo je više od 30 tona. Bilo je 1000 puta brže od svojeg prethodnika. Računalo je upotrebljeno u razvoju atomske bombe. The history of computing is really linked to the history of air defense in the Second World War. Ministries of Defence or the Department of Defence invested quite heavily in the development of computers in the early days, as they were very much the foundation of development of technology. Godine 1943. mnogo tisuća kilometara daleko od rata u Africi, na sveučilištu u Pensilvaniji uređaj radio izračune. Zvao se Electronic Numerical Integrator and Computer, ili ENIAC. ENIAC was the first machine that could be programmed in order to compute a specific operation. The key invention was that computing could be done electronically, with tubes instead of mechanically. ENIAC se prostirao na 170 četvornih metara i težio 30 tona. Sastojao se od 18.000 elektronskih cijevi, 70.000 otpornika, 10.000 kondenzatora, 1.500 releja i 6.000 ručnih prekidača. Utvrđivanje ispravne konfiguracije za svaki novi program trajalo je danima. The programming was very difficult, lots of switches and plugs needed to be repositioned by a lot of people. So it was clumsy by today's standards, but it could be programmed. Kad je programiran, stroj je bio 1000 puta brži od bilo kojeg računalnog stroja dotad. U samo jednoj sekundi mogao je izvesti 5000 operacija zbrajanja, 357 množenja i 38 dijeljenja. That was fascinating at the time. People started to talk about mechanical brains and big brains at the time because the machines were so big. And that was a huge step in the history of computing. To je računalo među ostalim imalo i ključnu ulogu u dizajniranju atomske bombe. It's difficult to imagine the atomic bomb being developed certainly so quickly, maybe even at all, outside of the context of the Second World War. It's a remarkable example
of scientists from many different disciplines coming together with engineers, with the military, with new kinds of funding to produce an incredibly powerful strategic technology. I think in simple technical terms, one can see the atomic bomb as one of the greatest examples of warfare pushing forward science and science pushing forward warfare. Prvo računalo, veće od većine kuća, utrlo je put za digitalno doba. U 50. godinama 20. stoljeća računalni strojevi dobili su brže sustave. Tranzistori su zamijenili elektronske cijevi, a elektronika je brzo napredovala. Do 80-ih računala su postala uobičajena na radnom mjestu. Osobni planeri postali su ručni. Danas je teško zamisliti svijet bez računala. I think this link between man and machine has become closer than even the pioneers in the 1940s could have imagined. Izumivši ovaj računalni stroj tijekom Drugog svjetskog rata, ljudi su utrli put za razvoj suvremenog računala. Došli smo do prvih 5 mjesta na top listi ratnih izuma. Dosad smo vidjeli velike inovacije i tehnologiju koja je donijela pobjedu u ratu. No još slijedi najboljih 5 izuma, uključujući lijek koji je spasio bezbrojne živote i komunikacijski sustav koji je promijenio svijet. Almost all strategic developments in warfare have come out of new kinds of technology. Technology has driven warfare, and warfare has certainly driven developments in technology. Jedan je novi tehnološki izum, bespilotna letjelica, poznatija kao dron. U 60-ima i 70-ima dron je izgledao ovako. One of the first examples of unmanned systems was a UAV called the Firebee, which was used by the US Army in Vietnam. Firebee je služio lovačkim zrakoplovima kao meta u vježbama gađanja. No glavni im je zadatak bio izviđanje. This was predominantly used for surveillance missions, which would allow the drone to go in and identify what the enemy was doing and would reduce the risk to personnel. It was fairly unsophisticated, but it's proving the technology. Do 90. godina tehnologija bespilotnih letjelica napredovala je u pogledu dometa i mogućnosti, a jedna je dominirala bojištem – dron Predator. Raspon krila 20 metara, operativni domet 1480 km ili 40 sati, sposoban za izviđanje i borbu. Prvi je put lansiran 1994. Predatorom se može upravljati iz bilo koje baze u svijetu. Perhaps the most famous drone at the moment, the Predator, was first seen over Bosnia in 1995. Predator je mogao kontinuirano patrolirati iznad neprijateljskog područja. Osmislili su ga američko zrakoplovstvo i CIA. Vojnim stratezima bile su očite prednosti ovih naprednih bespilotnih letjelica. It's all about precision, and it's all about deep, dirty, dangerous. If it's dirty in the sense you're in a high-risk environment, you don't want to risk your aircrew. It's controlled via satellite, and it could be controlled by anywhere. Motor snage 101 konja pokretao je pogonsko vratilo koje je okretalo Predatorov repni propeler, osiguravajući tako let i uzlijetanje. Pilot je s tla mogao mijenjati kut krakova propelera kako bi promijenio visinu zrakoplova i postigao brzinu od 215 km na sat. Predator se mogao uzdići na visinu od 7,5 km. The great advantage of it is it's almost impossible to see at altitude and difficult to hear. So it has a stealth capability. Predatori su dobro opremljeni naprednom opremom za nadzor. They will have cameras which will allow them to video in real time.
So from 30,000 feet or so, you can identify a face. They will have radar systems, which will allow them to see through bad weather, and also pick up different types of information. Some of them will have infrared, which allows them to detect body heat, and some will also have signals intelligence capabilities, which will allow them to listen in to communications on the ground. Američko je zrakoplovstvo proizvelo više od 3000 predatora. Nisu ih rabili samo za špijuniranje iz zraka. While 90-95% of the time a platform like a Predator will be used for surveillance, it is also a strike platform. So you've got two things you can do. You can go and spy with this, or you can go and spy and then strike, so you can carry missiles or bombs. Borbena verzija Predatora naoružana je dvama laserski namođenim projektilima Hellfire. Zbog unapređenja bespilotne borbe i zračnog izviđanja, bespilotna letjelica zauzima 5. mjesto na našoj ljestvici. Slijedi otkriće koje je spasilo bezbrojne živote. One of the most high-pressure situations in which humanity finds itself is warfare. There's an immense pressure, an immediate pressure to find new technologies, to find new ways of keeping soldiers alive. These technologies suddenly become vitally important to national interest, to winning the war. Tijekom Drugog svjetskog rata tehnike transfuzije krvi postale su sve sofisticiranije, razvijeno i poboljšano cjepivo protiv tetanusa. We can see new drugs coming out of warfare. No veći dio rata liječnici nisu mogli pobijediti jednog strašnog ubojicu. Many more soldiers die of wound infections in this period than actually die of wounds. Rješenje je bila medicinska prekretnica koja zauzima 4. mjesto na našoj top listi. Pionirski antibiotik penicilin. Otkriven je 1928. Saveznici su prije iskrcavanja u Normandiji imali na raspolaganju više od 2 milijuna doza. Do 1945. Amerika je proizvodila 650 milijarda jedinica na mjesec. These pictures show scientific workers in a British Commonwealth laboratory producing the wonder drug penicillin. Antibiotics were a game changer in medicine. One of the greatest revolutions ever. In each of these bottles, partly filled, penicillin will be produced. The bottles are laid in racks and corked with cotton wool. Penicillin's significance to the military is that it enables them to treat a very old and intractable problem, which is wound infection. Čudesni je lijek 1928. otkrio britanski liječnik Alexander Fleming. Taj bivši vojnik iz rovova Prvog svjetskog rata proučavao je utjecaj pljesni na bakterije. Fleming je otkrio da neke pljesni ubijaju bakterije i da bi mogle zaustaviti širenje infekcije u ranama. Taj je antibiotik nazvao penicilin. When the Second World War breaks out, it's very clear that penicillin has the possibility to become a really powerful strategic technology. Any army that has penicillin and can treat its soldiers with it will be far more effective on the battlefield than an army that doesn't have penicillin. No postojao je jedan problem. Very quickly it becomes clear that this is a very effective drug, but there are big problems. How do you grow enough penicillium mold to extract it? How do you turn that extract into a practical drug? Tada se pojavio Howard Florey. Florey je 1940. odnio uzorak dragocjene pljesni u Ameriku i nakon 3 godine ispitivanja napokon je počela masovna proizvodnja. Penicillin is derived from mold. Now the mold spores are introduced to the bottles with a spray gun. The mold grows rapidly on its corn liquor diet, which when fresh is like this. 2 days later, the growth has begun. On the 10th day, a large growth of mold has formed. The drug produced by the mold is now a solution in the bottle.
Pljesniva smjesa stavljala se na ploče, otopina bi se ocijedila i pumpala u komoru za hlađenje. Ondje se u staklenim cijevima priključenima na vakuum vlaga isušivala sve dok nisu ostali samo kristali. These are the mold spores which make penicillin. Mold is specially developed over years. Crystals of the wonder drug, which used now in services, hospitals everywhere, is saving cases which would have been regarded as hopeless before the advent of penicillin. Nevjerojatno, saveznici su na raspolaganju imali 2 milijuna doza prije iskrcavanja u Normandiji. By 1944, enough penicillin is being produced that when Allied troops go into Normandy on D-Day, they take the drug with them in very large quantities. And it does turn out to be a lifesaver. Ubrizgavajući lijek u ranjeno područje, ispriječavajući infekcije na bojištu, penicilin je spasio bezbrojne živote. Čak i Winston Churchill pripisao svoje izlječenje od upale pluća penicilinu. Danas je upotreba antibiotika uobičajena. Penicillin changed the world. Penicillin has made a difference to all of our lives. We've all taken antibiotics. We all live in the world made possible by penicillin and by this work in the 1940s. Penicillin was developed as a drug only because World War II came along. Without the war, we would never have had penicillin when we did. Čudesni je penicilin na 4. mjestu na našoj ljestvici. Sljedeća je obrambena tehnologija koja je donijela pobjedu u ratu. Godine 1940. na nebu iznad sjeverne Europe u tijeku je bila nemilosrdna borba poznata kao bitka za Britaniju. No, jedna je nova tehnološka inovacija osigurala Britancima veliku prednost. Radar. Izumljen je 1935. Naziv radar je akronim za Radio Detection and Ranging. Godine 1945. bilo je više od 100 radarskih postaja diljem Ujedinjenog kraljevstva. Danas se radarom služe kontrole zračnog prometa diljem svijeta. Radar really is the beginning of extrasensory perception. It's beyond the capability of a human being. So for the military, this means they can see further than a human can. The great thing about radar is it gives you that eye in the dark or in bad weather. Radar je sustav za opažanje koji s pomoću radiovalova može odrediti udaljenost, elevaciju, smjer ili brzinu nekog objekta. The heart of radar is the cathode ray tube, like that used in television. Acting as a screen, it registers radio short waves transmitted by the sender. When these waves strike an object, such as a plane, they echo back and are then picked up and recorded. The small peak, known as a pip, gives the distance of the plane from the transmitter. By this means, its course and speed can be accurately measured. Waves echoed back by all planes are picked up in this way. Enemy planes show a constant, unvarying pattern. Podaci o signalima komunicirali su se zapovjednicima i planerima bitaka. Here is the method by which a large war factory or a whole city can be protected by the vigilant echo of radar. Fighter Command's strategy for defending the UK was centered around being able to react to incoming attacks. Central to this was its command and control system centered on radar. Radarske postaje smještene diljem Ujedinjenog kraljevstva alarmirale su britanske zapovjednike sat prije nego li bi neprijateljski zrakoplovi napali. What they wanted to do was have an integrated defence system in Britain that would allow them to detect aircraft coming from the continent, their height and their speed, to be able to put fighter aircraft into the right position to intercept them. So if you like, it's a simple bit of physics and maths that's required. A night raid has begun. Searchlight batteries prepare to play their part in the pattern of defense.
Not far away, the revolving aerial of a radar truck keeps constant check on everything within range. ATS girls at the controls watch the approaching attack through radar's magic eye. The target is located and the ACAC opens up. Osim protuzračnih topova koji su pucali s tla, lovački su zrakoplovi hitali presresti napadače. It is quite remarkable how advanced radar was in World War II. It's even more remarkable to think how important it is in modern-day transport. We couldn't possibly get around as we do now without radar. Danas se kontrole zračnog prometa diljem svijeta oslanjaju na napredne radarske sustave kako bi sigurno upravljale prometom na prenapučenom nebu. Radar, napredna obrambena tehnologija bez premca, zaslužio je 3. mjesto na našoj ljestvici. Slijedi još jedan izum iz Drugog svjetskog rata. 13. lipnja 1944. Tjedan dana nakon iskrcavanja u Normandiji, nacistička i Njemačka lansirala jedno od svojih najstrašnijih oružja. Leteća bomba V1 bila je projektil na mlazni pogon. Više od 9000 letećih bombi ispaljeno je na jugoistok Engleske. Britanija je trebala novu obranu. Rješenje? Zrakoplov koji pogoni sljedeći izum na našoj listi. Mlazni motor. Prvi turbomlazni motor dizajnirao je Frank Whittle 1937. Prvi lovac na mlazni pogon poletio je 1939. Mlazni motori danas pogone sve komercijalne zrakoplove. The jet engine was the holy grail of propulsion for aeroplanes in the 1930s and 1940s. The introduction of the jet engine is a real step change in military technology. Desetljećima su eksperimenti s mlaznim motorima postizali različite rezultate. Na tračnicama, na biciklima, u automobilima. Čak i na pokušajima uzljetanja s lansirnih rampi. Everyone wanted to go faster and faster. The problem you've got with the jet engine in those days is you don't have the metal skills, either in terms of production or in terms of working. You don't have that reliability which allows the thrust to be maintained. And actually, the science there was difficult. U 30-ima je britanski dizajner Frank Whittle našao rješenje. Prvi mlazni motor na svijetu. Kako je funkcionirao? Unutar motora turbina se vrtjela velikom brzinom i komprimirala zrak. Taj istlačeni zrak miješao se s gorivom koje se palilo električnom iskrom. Nastali plinovi širili bi se i strujali kroz mlaznicu na stražnjoj strani motora. Kako bi mlazovi plinova strujali unatrag, motor i letjelica bili bi potisnuti unaprijed. Britanci su možda prvi upotrijebili snagu mlaznog motora, no nisu ga prvi podigli u nebo. Messerschmitt ME-262 bio je prvi funkcionalni lovac na mlazni pogon. Proizvedeno ih je više od 1000, no samo ih je 200 završilo u eskadrilama na bojištu. Osim prvog lovca na mlazni pogon, Njemci su također proizveli prvi bombarder na mlazni pogon, Arado AR-234. Služio je uglavnom za izviđanje i bilo ga je gotovo nemoguće presresti. Sa savezničke strane jedini je funkcionalni zrakoplov na mlazni pogon tijekom rata bio Gloster Meteor. Njegov je zadatak bio rušiti leteće bombe V1. Uspio je u tome 14 puta. Do 50. godina mlazni je motor pogonio svaku novu generaciju ratnog zrakoplova. Ruske migove i američke fantome. The jet engine obviously not only has its military origins, but it's eventually used in civilian aircraft. And of course the real advantage in that is that
The jet engine and jet engine civilian airliners have essentially shrunk the world. Ovaj mlažnjak Komet prvi je putnički zrakoplov na mlazni pogon koji je preletio Atlantski ocean 1958. So it's been revolutionary in the way that we travel the world. Mlazni motor ulječe na drugom mjestu na našoj top listi izuma. Na 10. mjestu umjetna guma. Na 9. GPS. Plastična je kirurgija na 8. Na 7. originalni mobilni uređaj walkie-talkie. Na 6. mjestu ENIAC, prvo elektroničko računalo na svijetu. Bespilotna letjelica Predator uletjela je na 5. mjesto. Na 4. je lijek penicilin. Na 3. čudo obrambene tehnologije, radar. Mlazni motor zauzeo je 2. mjesto. A sada ćemo otkriti koji je ratni izum zaslužio 1. mjesto. Na vrhu je naše ljestvice internet. Razvijen je 1963. u Američkom ministarstvu obrane. Prvi je e-mail poslan 1971. Danas postoji više od 1 milijardu internetskih stranica. The internet is really, in a way, the design that enables machines, that enables computers and other machines to be connected to each other. In a way, it's a dictionary for the machine. Prva međusobno povezana računala koja je osmislilo američko zrakoplovstvo početkom 60. godina služila su za komunikaciju između 2 vojna pogona. Bio je to vrhunac hladnog rata i strah od nuklearnog rata bio je sve prisutan. The motivation was to design a command and control network that the military could use even under nuclear attack. The idea was that a network of command and control centers is more resilient, can basically manage to survive even nuclear war. Do 70. godina istraživači na Kalifornijskom sveučilištu razvili su sustav koji su nazvali ARPANET. Bio je povezan sa sveučilištima na drugom kraju Amerike udaljenima na 1000 kilometara. Well, the interface message processor, fondly known as an IMP, was the first piece of networking equipment ever on the ARPANET, which then became the internet. So it was the first piece of internet equipment. When that happened, we had the first breath that the internet ever took, first breath of life, when messages went back from a networking piece of equipment to the outside world. Ključ sustava bio je proces nazvan prospajanje paketa. The internet is a packet-switched network. That was a revolutionary idea at the time. Ovako je funkcionirao. Računalo bi internetskom serveru poslalo zahtjev za informaciju. Zahtjev je bio poslan u paketu. Posebna računala zvana usmjernici usmjeravala su paket od računala do povezanog servera, bilo gdje na svijetu. Zatim bi ga server otvorio i pročitao zahtjev računala za informaciju te je poslao natrag. Paket bi se zatim raspakirao i informacija se prikazala na ekranu. Nevjerojatno, cijeli je proces obično trajao kraće od sekunde. It's organic. It's growing like a fibrous root system. And that's what's really revolutionary here, is that the internet is evolving to become the single medium that will be connected to our house and our car and our business and whatever entity we may be part of. Početkom 70-ih povezana računala otvorila su put novoj revolucionarnoj tehnologiji, elektroničkoj pošti. U roku 2 godine bilo je na stotine vojnih korisnika e-maila. You know, the early days, we wanted machines to talk to each other. That was the driving element. In 1972, when we introduced email, it suddenly took over the network. All the traffic on the network was email, basically. And at that point, I realized that what was important was not the machine-to-machine communication, it was the people-to-people communication. And that's what's been driving the internet.
Internet smješten u Pentagonu u 70. i 80. služio je kao temelj vojne komunikacije, no do 90. godina postao je očit širi potencijal te tehnologije. Danas se svakog dana pošalje više od 100 milijarda e-mailova i gotovo se 40% svjetskog stanovništva služi internetom. No, brzi prijenos informacija uveo je novi tip ratovanja. Cyber ratovanje. The internet spread and rose in the 1990s. And as this happened, first what we saw were hackers. And only in the late 1990s, by about mid-1998, was the internet becoming a space where countries, governments and militaries were beginning to think about battle. Kao odgovor na potencijalnu prijetnju, danas NATO-v internetski tim neprestano nadzire internet. No glavna meta nisu oružani sustavi ni vojske, nego informacije. People thought cyber war could mean something like an electronic Pearl Harbor. But then became clear that cyber war actually wasn't exploding logic bombs or breaking things. Cyber war or cyber attacks were really stealing information clandestinely, secretly, without you even noticing it. That has become the norm today. Iako je izumljen kao sredstvo komunikacije koje može preživjeti nuklearni rat, internet i dalje oblikuje naše živote i na prvome je mjestu na našoj ljestvici. Deset izuma koji su promijenili ratovanje. 10 izuma koji su promijenili svijet.